Srdačan vam pozdrav, cijenjeni gledatelji, iz Dnevnika izdvajamo. Slovenija se još bori sa poplavama. Bosna i Hercegovina šalje pomoć. 387 korisnika iz Federacije potpisalo ugovore za razvoj privrede. Počelo uklanjanje dotrajalih stabala u Tuzli. Tuzlanska golubica za samo 25 sati doletjela od Pariza do Tuzli. Fudbaleri Slobode u subotu protiv Rudara iz Kaknja. Pratite Crno i bijelo. Slovenija se još bori sa poplavama koje su okarakterisane kao najgore u historiji zemlje. U nekim područjima se situacija smiruje, a u drugim prijete klizišta. Život je izgubilo 600 osoba. Republika Slovenija zatražila je pomoć drugih zemalja i međunarodnih organizacija. Kako vi možete pomoći? Leila i Amir su s djecom stigli iz Slovenije u Bosnu i Hercegovinu prije dva dana. Korijeni su im iz Krajine, ali žive u Medvodama nadomak Ljubljane. Pričaju nam da nisu imali teži posljedica od poplava. No, njihovi prijatelji jesu. Baš od jednog prijatelja otac, kroz noć je ono kad je sve izgubio, sutra dan je tek ono, srušio se baš od toga. Probudiš se, jednostavno nemaš gdje biti. Pokazuje nam Leila snimke poplava iz komšiluka, naglašavajući da je najvažnije da niko nije stradao. Pomogli su koliko su mogli, a vjeruju da će pomoć stići i iz Bosne i Hercegovine. Ako smo komšijski nekako će reći narod, treba da si pomognemo. Tako da kad treba Slovenija, zašto ne? I da Slovenija kad bude Bosna trebala isto tako, fino bi bilo, da jedni drugima pomognemo. Sličnog stava su građani Tuzle. Svi su spremni pomoći. Pa ja mislim da bi trebala Bosna i Hercegovina u mogućnosti da pošalje pomoć, naravno, a isto tako individualno kogod može da pomogne, naravno, Sloveniji. Gdje god je pomoć potrebna, Bosanci su uvijek bili generous, što bi rekli, pomagali i ostalo. Trebalo bi prići u pomoć i mi smo imali uvijek pomoći. Mislim da joj na svaki način trebamo pomoć. Pa pomogli bi svakako. I treba se pomoć. Naravno, ako smo u mogućnosti da podržimo i financijski. Interventnu pomoć od 10.000 eura uputilo je Društvo Crvenog križa Bosne i Hercegovine tamošnjoj organizaciji Crvenog križa. Istovremeno otvoren je humanitarni telefon 17023 na nivou društva Crvenog križa na koji građani mogu pozivati i donirati dvije konvertibilne marke, također za pomoć ugroženom stanovništu Slovenije. Isto tako otvoreni su humanitarni žiroračuni. Stiže reakcija i države, odnosno Federacije Bosne i Hercegovine. Entitetska uprava civilne zaštite šalje u Sloveniju ljudstvo i mehanizaciju. Evo sada čekamo na odluku Vijeća ministara Bosne i Hercegovine, ali evo sve ono što je trebalo poduzeti, ova četiri vozila koja je kantonalna uprava civilne zaštite putem svojih službi obezbijedila, naravno i ono što bude trebalo od transporta iz federalne uprave civilne zaštite, kamione koje će prevesti, te mašine su spremni. Svaka pomoć je dobro došla, poručuje predsjednica Slovenije. U kontaktu je sa predstavnicima država u regiji. Jučer sam razgovarala sa predsjednikom predsjedništva, gospodinom Komšićem. Obećao mi je, danas mi je slao već sklep predsjedništva, da će Bosna i Hercegovina slati inženjerske note vojske. Jučer sam razgovarala sa Stevom Pendarovskim, 100 vojnika iz Makedonije će doći pomoć Sloveniji. Svaka nam je pomoć potrebna, pogotovo u mehanizaciji i vojnicima. Vidite da tu trebaju ruke. Iz Crvenog križa Bosne i Hercegovine ponudili su i psihosocijalnu pomoć stanovništvu Slovenije. Ukoliko bude potrebno, spremni su poslati uposlenike i volontere koji će raditi sa građanima u pogođenim područjima. Slovenija će ove godine dobiti 100 miliona eura iz EU fonda solidarnosti, a sljedeće godine 300 miliona eura za sanaciju posljedica poplava, najavila je predsjednica Europske komisije prilikom posjete najteže pogođenim područjima u katastrofalnim poplavama koje su pogodile Republiku Sloveniju.
And I discussed today with the Prime Minister a package. Premijer i ja razgovarali smo danas o trodijelnom paketu finansiranja za trenutne kao i za srednjoročne i dugoročne potrebe. Biće potrebno puno ulaganja za oporavak zemlje. Ovdje je vrijeme izuzetno bitno i zbog toga trebamo da Republika Slovenija hitno zatraži ono što je potrebno, pa da možemo početi sa paketima pomoći. So that we can start with the disbursement. Poplave i dalje prijete dijelovima Hrvatske. Zbog rekordnog vodostaja rijeke Drave dramatično je u Podravini. Međutim, na sreću vodostaji Drave u gornjem toku opadaju, a postoji tendencija rasta u srednjem i donjem toku, tačnije u dijelovima Osječko-baranjske i Virovitičko-podravske županije. Zbog nasilja koje je radnica pretrpjela na radnom mjestu, u Jablanici su počeli protesti građana kao izraz podrške svim ženama koje su žrtve nasilja. Proteste je organizovalo nekoliko udruženja iz Mostara, Konjica, Jablanice i Sarajeva. U bosansko-hercegovačkoj javnosti nasilje nad ženama i nasilje u porodici još uvijek predstavljaju jedan od najtežih i najrasprostranjenijih oblika neravnopravnosti spolova i diskriminacije u našem društvu. Osim u porodici, žene trpe nasilje na radnom mjestu, a upravo takav jedan slučaj zabilježen je u Jablanici. Iako je ovaj čin osudila javnost, pojedinci nevladne organizacije, niti jedna jedina institucija ove države, entiteta Federacije Bosne i Hercegovine, niti Hercegovačko-neretvanskog kantona nije se oglasila. Zbog toga su svoj glas protiv nasilja odlučili dati aktivisti i aktivistice za ljudska prava. Mi kada govorimo generalno o položaju ljudi u Bosni i Hercegovini, građana, mi vrlo često vidimo kako se osnovna ljudska prava koja garantuju konvencije o pravima ljudskim pravima krše i kako veliki broj prolaze, veliki broj građana prolaze različite vidove i diskriminacije i mobinga i nasilja i tako dalje. Ženska ljudska prava, evo ovo je jedan od pokazatelja, da su nekako više u fokusu i da su žene vrlo često mete različitih kako verbalni, a evo i fizičkih vidova nasilja, tako da ne zaboravimo to emotivno nasilje koje nažalost ima vrlo složene posljedice, kasnije po zdravlje osobe koja to prolazi, tako da žene su u malo težem položaju, obzirom da su one, jeli, većinom i majke, i da kažem, dodatni pritisak i domaćinstva i posla i zadržavanje radnog mjesta. I evo, vrlo često nekad vidimo da su i žene za isto radna mjesta manje plaće. A činjenica da se napad desio na radnom mjestu trebala bi potaknuti socijalni partnere vlade Federacije Bosne i Hercegovine, a posebno poslodavce da provode svoje obaveze u pogledu efikasne prevencije svih oblika nasilja na osnovu spola, uznemiravanja i seksualnog uznemiravanja na radnom mjestu koje proizilaze iz Zakona o radu Federacije Bosne i Hercegovine i Zakona o ravnopravnosti spolova u Bosni i Hercegovini, saopćeno iz Gender centra Federacije Bosne i Hercegovine. Uprkos brojnim naporima koji su poduzeti u zadnjih 20 godina u oblasti prevencije, zaštite i gonjenja počinilaca nasilja na osnovu spola, pred našim društvom i institucijama se i dalje nalaze brojni izazovi. Gender centar Federacije Bosne i Hercegovine posebno naglašava obavezu lokalnih zajednica i njihovo uključivanje u oblast prevencije svih oblika nasilja na osnovu spola, nasilja nad ženama i nasilja u porodici, kao i kreiranja uslova za nultu toleranciju za sve oblike nasilja. Radnici se u svakom društvu moraju najbolje zaštititi uspostavom jakog i održivog sistema zaštite koji podrazumijeva adekvatan, efikasan i primjenjiv krivični progon, kao i zaštitu svih radnika u građanskom postupku, poručuju iz Udruženja poslodavaca Federacije Bosne i Hercegovine, iz kojeg su i najstrožije osudili napad na radnicu u Jablanici. Udruženje oštro osuđuje ovaj događaj i naglašava da bilo kakva sila i neprimjereno ponašanje bilo koga u poslovnom procesu, a prvenstveno poslodavca, nikada neće biti prihvatljivo niti opravdano bilo kojim postupcima sa bilo koje strane. Niko nema pravo atakovati na život i zdravlje drugoga, niti ga uznemiravati pod bilo kojim okolnostima i razlozima. Interes udruženja je zaštićen, siguran i zadovoljan radnik. Problem se mora sistemski rješavati, poručuju iz udruženja Dignitet. Zbog toga je pokrenuta inicijativa da u Hercegovačko-neretvanskom kantonu sa radom počne Zavod za besplatnu pravnu pomoć, koji bi bio na raspolaganju svim građanima. Iz Ministarstva unutrašnjih poslova tog kantona, povodom ovog slučaja, saopćeno je da je s događajem upoznat nadležni tužitelj i da su poduzete sve potrebne mjere.
387 korisnika iz 12 gradova i 6 općina u Federaciji Bosne i Hercegovine potpisalo je ugovore za projekte razvoja privrede. Riječ je o projektima izgradnje poslovnih zona, ali i o projektima poticaja razvoja obrta i srodnih djelatnosti i poticaja novoosnovanim subjektima i jačanje konkurentnosti za mala i srednja preduzeća. Danas vlada na bazi grant sredstava dodeljuje korisnicima je 6,5 miliona konvertibilnih maraka i to je zapravo ova grantovska aktivnost ove godine koja je planirana, koju zapravo sprovodimo već, čini mi se, 3 mjeseca putem javnog poziva i danas suštinski i formalno završavamo taj deo i sredstva su onda na raspolaganju krajnjim korisnicima za implementaciju svojih projekata. Iz resornog ministarstva su najavili da će do kraja godine doći do određenih promjena, a koje se odnose na 2 ključna zakona o poticaju razvoja male privrede u federaciji, koji bi trebali u narednoj budžetskoj godini donijeti značajan iskorak. Taj značajan iskorak je u iznosu sredstava koji ćemo imati na raspolaganju sljedeće godine, koji će biti pa barem 3 do 4 puta veći nego što imamo sada, i najavljujem za sljedeću godinu potpunu reorganizaciju grantovskih sredstava i način na koji će se dodjeljivati, kao i pristup. A u nastavku dnevnika izdvajamo i neke teme sa web portala rtvslon.ba. Među najčitanijim vijestima svakako jeste da je Federalno ministarstvo financija osiguralo sredstva za ratne vojne invalide, porodice poginulih boraca te nosioce ratnih priznanja za juli. Detaljnije o ovome možete pronaći na portalu rtvslon.ba. Pored toga, na našoj web stranici možete pronaći i vijesti da je analiza tržišta rada pokazala da je u prvoj polovini pala potražnja radnika za 0,9%, a donosimo i informaciju o tome koja zanimanja su najtraženija. A tu imamo i vijest za ljubitelje dvotočkaša, to je da će na Trgu slobode u Tuzli 26. augusta u subotu biti održan 12. internacionalni Gear Grinder Moto Party. A pratimo i 29. Sarajevo Film Festival, a ove godine po prvi put se održava i u Tuzli od 11. do 18. avgusta, a projekcije će se održavati svaku večer od 20.30 na Trgu slobode u Tuzli. U rubrici Sport između ostalog izdvajamo da će Bosnu i Hercegovinu na Evropskom kadetskom juniorskom prvenstvu u kickboksingu predstavljati 39 mladih tekvandoista. Iz službe za komunalne poslove, izgradnju i poslove mjesnih zajednica obavještavaju građane da je počela akcija uklanjanja dotrajalih stabala. Danas je akcija počela ispred Filozofskog fakulteta, a u četvrtak i petak akcija će se nastaviti u ulici Mirze Delibašića. Gradska uprava je ranije putem službe za komunalne poslove, izgradnju i poslove mjesnih zajednica oformila radni tim koji je u proteklom periodu obišao lokacije na kojima se nalaze stabla koja je potrebno ukloniti zbog dotrajalosti. Zadatak radnog tima je izrada stručnog nalaza i mišljenja sa predlogom mjera na sanaciji i uklanjanju drveća koje predstavlja opasnost za bezbjednost građana i materijalnih dobara. A završena je sanacija lokalnog puta u naselju Gradovrh u mjesnoj zajednici Solina. Ovaj infrastrukturni projekat obuhvatio je radove koji će doprinijeti poboljšanju kvaliteta i sigurnosti saobraćaja na tom području. Vrijednost radova za završnu sanaciju iznosila je više od 133.000 konvertibilnih maraka. Ove subote će u Tuzli biti održan trening senzoričara meda. Na ovom treningu će učestvovati senzoričari iz nekoliko zemalja Evrope, a cilj je obučavanje osoba iz Bosne i Hercegovine i Tuzlanskog kantona kako bi savladali vještine procjenjivanja meda. Senzoričari će ocjenjivati med koji će biti izložen na Tuzlanskom sajmu pčelarstva u septembru. Senzorika je jako bitna, pored evo mikrobiologije koja će se raditi, fizičko-hemijski parametri koji će određivati kvalitet tog meda koji će se ocjenjivati, kako sam rekla, već na sajmu medna. Senzorika je jako bitna u smislu da određuje se miris, okus i organoleptika meda. Med koji ne bude zadovoljio te kriterije, mikrobiologiju, fizičko-hemijske parametre i organoleptiku, neće moći ući u kategoriju za ocjenjivanje, niti učestvovati evo, u sajm.
Za vikend počinje takmičenje u prvoj ligi Federacije Bosne i Hercegovine. Fudbaleri Slobode će u subotu na Tušnju u prvom kolu dočekati ekipu Rudara iz Kaknja od 20 sati. Iz upravnog odbora fudbalskog kluba Sloboda pozvali su sve navijače da dođu na Tušanj i podrže crveno-crne. Najbolje odbojkašice Bosne i Hercegovine u Zenici su okončale pripreme za evropsko prvenstvo. Izabranice selektora Stevana Ljubičića sutra će otputovati u Estoniju, gdje će igrati dvije prijateljske utakmice uoči odlaska na smotru najboljih selekcija starog kontinenta. U mogućem redu i da zdravi pre svega, bez problema i bez nekih većih poteškoća što se tiče povreda, mi dočekujemo ove i kontrolne utakmice i sam turnir, sam ovog evropskog prvenstva. Atmosfera i trenažni proces mislim da je na jednom lijepom nivou i da sa puno samopouzdanja i naravno pozitivnih očekivanja idemo na put prije svega na prijateljske utakmice gdje ćemo vidjeti koliko smo zapravo dovoljno radili tokom ovog perioda i naravno idemo na to evropsko prvenstvo po drugi put i ono što ja mogu zasigurno da kažem je da damo sve najbolje od sebe i nadamo se da ćemo se svi radovati novom uspjehu ženske odbojkaške reprezentacije Bosne i Hercegovine. I za kraj jedna zanimljiva priča. Ako sada iz Pariza krenete prema Tuzli, avionom biste stigli za 2,5 sata, automobilom za 18 sati, ako hodate, treba će vam 14 dana, a ako ste golub, treba vam nešto više od jednog dana. Jedna tuzlanska golubica ovu relaciju prešla je za samo 25 sati i tako se sa svjetskog maratona za ove ptice vratila kao osmoplasirana, što je najveći uspjeh u historiji BH golubarstva. Ova golubica za samo 25 sati doputovala je iz Pariza do Tuzle. Letjela je bez pauze, uprkos teškom putu i vremenskim neprilikama. Lady Paris Nicole, kako je dobila ime, učestvovala je na internacionalnom ekstremnom takmičenju, sa kojeg se vratila kao osmoplasirana. Njen vlasnik Zdravko nije mogao povjerovati da je stigla tako brzo. Imam jedno ogromno golubarsko iskustvo, ali me u tom momentu spucao jedan ogroman adrenalin da nisam znao šta da radim. Pa sam sišao, tražio sam pomoć od prijatelja na terasi s kojim sam pio kafu. Čini mi se, rekao, meni došao golub. Ja sam poblijedio iz Pariza. Deo kaže, šta ti je, nije mogu doći, šta je tebi. Ali kad je vidio u mene facu iskrivljeno, ona je mene adrenalin zaista spucao, ja sam facu iskrivio, ovdje mi se u trbuhu nešto zavrnilo. Od sreće, od iznenađenja, pored tolikog iskustva, vidite, da se opet može čovjeku tako nešto desiti. A desilo se, jer je ova golubica imala veliku motivaciju. Prije velikog pohoda u Pariz, tuzlanska golubica snijela je jaja, pa je, kaže Zdravko, razmišljajući o svom gnjezdu, požurila da što prije stigne. Pa ona je imala mužjaka, imala je sa mužjakom gnjezdo, svoj boks, kako mi golubari kažemo, gnjezdo i snijela je jaja na kojima je ona ležala 7 dana. Jer ne volja da mnogo leži, golub se uspava onda na jajme. I poslije 7 dana, evo ja sam je upakovao, mužjak je ostao kod kuće na jajima, ležao uporno, ležao očekivao, pitao se šta je, nema, gdje je. I to je bila glavna motivacija, ona je zaista dala sve od sebe da se vrati u što kraćem roku. Uspjeh Lady Paris Nicole najveći uspjeh u historiji BH golubarstva. Ona je tokom svog putovanja prošla nekoliko zemalja Evrope, leteći i iznad Alpi. Samo jedan golub iz Mađarske stigao je nekoliko sati prije nje. Nije nikakvo opravdanje, svaka čast, čestitao sam tom golubaru, ali Mađarska zaista leži mnogo bolje. Mađarska je jedna ravnica. Imao je manje prepreka nego ona. Ona je od uzgoja, evo sad vam kažem, morala je napraviti jednu kiflu dok je obišla Alpe, jel? Onda je čuvac će od grabljivica i dođe noć pa treba negdje i prenoćiti. Kod nas je u četvrtak, znači usred su pušteni u četvrtak navečer, kod nas se desila ovdje oluja oko 6 sati, bilo se već smrklo, desila se oluja, nevrijeme. Tako da i to nju, ona je morala stati. Ona bi možda došla već navečer u četvrtak.
Iako ima više od 200 golubova, Zdravku je ova golubica oduvijek posebna. Prepoznao je da je inteligentna i brza, što se pokazalo tačnim. S obzirom da je mlada, Lady Paris Nicole čeka još mnogo ovakvih takmičenja, a nadamo se još većih uspjeha. Toliko u Dnevniku. U nastavku informacije o planskim isključenjima električne energije na području Tuzlanskog kantona. Hvala na pažnji i do gledanja.